Kartica građani koja se radi od gume i koja je na pijaci 150 dinara. Od mene građani dobijete 3 kante koje se prave od gume za svega 200 dinara. A slobodno građani, okrenite kantu od 12 litara, udarite u beton, gazite po njozi, ko bude slomio kantu od 12 litara, dobit će 20 komada kante džabe, jer to su kante koje se rade od gume i od gumiranog materijala koji može da vam traje dugo i dugo vremena. Ne morate kupiti, dođite i pogledajte šta mi to vama danas nudimo. Građani, što da platite jednu vanglu od 15 litara na pijaci? 200 dinara, kad kod mene građani dobijete 4 komada za svega 200 dinara. A za 200 dinara dobijete vanglu od 3 litre. Dobijete vanglu od 5 litara. Dobijete vanglu od 8 litara.